Da li je početak školske godine donio novine u obrazovnim sistemima za regiona i kako je dosadašnje stečeno znanje učenika? Šta traže prosvjetni radnici, šta učenici i koliko ih vlasti slušaju? Dobrodošao u Kontekst, ja sam Žana Kovačević. Počinje nova školska godina. Nadležna ministarstva u zemljama regiona objavila su nove preporuke i smjernice za rad, a koje bi trebale povećati bezbjednost učenika nakon masovnog ubistva u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Pojedine škole uvele su videonadzori i školske policajce. Kada je riječ o obrazovnom procesu, već godinama ih prate po ocjeni stručnjaka, neuspjele reforme bez suštine i efekta. Reforme očekuju učenici, profesori i roditelji, dok analize međunarodnih obrazovnih institucija ukazuju na nizak nivo kvaliteta obrazovanja i funkcionalnog znanja kod učenika, ali i nedostatak kvalifikovanih nastavnika. Zašto su reforme obrazovnog sistema u novonastalim zemljama regiona decenijima nesprovodive i kakve su posljedice ovog stanja, razgovaramo u današnjoj emisiji. A naše gošće su u Beogradu Vesna Vojvodić, članica Ujedinjeni granski sindikata Nezavisnost, profesorica srpskog jezika i književnosti. Dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Biljana Maslo Maslovarić, direktorica nevladne organizacije Pedagoški centar Crne Gore i profesorica sociologije na Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Dobar dan i vama, dobro došli. Dobar I sa vam u Sarajevskom studiju, profesor Namir Ibrahimović iz Centra za obrazovne inicijative Step by Step. Dobro nam došli. Hvala. Na početku uvodni prilog Anmari Čurčić. Nakon tragičnih majskih događaja... Naglog prekida školske godine, povratak djaka u školske klupe nikada sa sobom nije nosio toliko izazova. To je i razlog što se na smenice Ministarstva prosvete Srbije za novu školsku godinu, koje su 18. augusta proslađene na adrese osnovnih i srednjih škola, gleda sa posebnom pažnjom. A njihovu okosnicu čini sledeće. Razvoj pozitivnih ljudskih vrenosti kod učenika, kao što su empatija, tolerancija i unapređivanje međusobnih odnosa zasnovanih na poštovanju, saradnji, solidarnosti, uz uvažavanje različitosti. Cilj kojem će se stremiti već od prve nastavne nedelje koja će biti tematska. Daće se puna sloboda školama, nastavnicima da iz više nastavnih oblasti naprave teme koje će biti interesantna baš tim učenicima i baš toj školi i baš tom odeljenju i ta nedelja će biti posvećena nasilju, mentalnom zdravlju, zajedništvu, emocijama, snalaženju u školi. U drugoj nedelji nastave, kaže ministarka, predviđeno je da nastavnici procene stečeno znanje učenika i da na osnovu toga planiraju dalje rad. Smenicama je predviđeno da se u prvih mesec dana nastave posebna pažnja obrati na adaptaciju učenika petog osnovne i prve srednje na novu sredinu. Za starije osnovce uvodi se nova aktivnost vrline i vrednosti kao životni kompas, dok je u srednjem predviđen fokus na izbornim programima koji promovišu pozitivne ljudske vrednosti. U njima se nalaže i da godišnjim planom škole predvide samovrednovanje rada u oblastima kvaliteta, podrška učenicima i etos koji se odnosi na opštu atmosferu u školu. Koliko god da su dobrodošle, upitno je da li su škole uopšte spremne za takve smenice, imajući u vidu više decenijsku rigidnost školskog sistema, ukazuje urednik iz Damačke kuće Fabrika knjiga i kolumnista Dejan Ilić. Naša škola ne prepoznaje da su deca različite i da svako deti zaslužuje poseban pristup. Ne možete imati prijateljsku školu ako imate ovako krutu, Organizaciju u školi ovako krutu hijerarhiju i ako imate ovako tvrde programe koje treba realizovati u školi i ako kažnjavate nastavnika koji ih ne realizuju. Ne možete imati školu prilagođenu svakom detetu ako imate ovaj sistem testiranja, ovaj sistem matura, ovaj sistem provjere znanja. Uz to, podsjeća naš sagovornik, suprotno s menicama u kojima se promoviše dialog i uvažavanje tuđeg mišljenja, samo ministarstvo nije našo za shodno da u protekle dva meseca čuje glas prosvetnih radnika. Ajmari Ćurčić, Al Jazeera, Beograd. Gospodje Vojvodić, evo prvo ćemo do vas. Čuli smo, ministarstvo je dalo smjernice i kakve su. Da li su nastavnici i profesori spremni Da ih provedu, jesu li učestvovali u njihovom kreiranju i koliko ste upoznati s ovim procesom koji bi vi trebali i voditi? Nakon majskih tragedija koje su izmenile ne samo ovu školsku godinu, nego naše živote u celini čitav niz organizacija, udruženja, učenika, dakle građana dobronamerno se obraćalo Ministarstvu prosvete i vladi Republike Srbije sa idejom da daju svoj doprinos koje su to mere koje bi mogle da budu blagotvorne i koje bi mogle da pomogne ozdravljenju srpske prosvete i srpskog društva. Verovali ili ne, Ministarstvo prosvete ostalo je nemušto na sve te dopise. Jedan od tih dopisa recimo bio je dopis učenika prve Beogradske gimnazije. Pa kakva je to promocija dijaloga u društvu? Kakva je to promocija razumevanja kada učenički dopis nije zaslužio da bude bar prokomentarisan? Zatim drugi dopis recimo inicijativa društva za srpski jezik i književnost koja je prikupila na različitim mrežama preko 100.000 potrebnih potpisa građana nije zaslužila da iko iz ministarstva kaže evo mi znamo bolje, ali se zahvaljujemo na vašem trudu. Pisali su dakle i sindikati i mnogi drugi, a onda smo nakon tog čutanja i nemuštog ignorantskog odnosa doživeli da u petak 18. avgusta u popodnevnim satima ministarstva sa smernicama, kao da je to epohalni dokument koji će rešiti sve naše probleme. Kada čitate smernice lišeni društvenog konteksta, možete imati utisak da tu nema ničeg spornog, jer ko još može reći da je problem govoriti i promovisati solidarnost, empatiju, pravi sistem vrednosti, prihvatanje različitosti, dijalu kao model prevazilaženja i rešavanja svih problema. Ali koji je to model koji se praktikuje u društvu kada učenici izađu iz škole, kako nam samo ministarstvo, pa i dalje od njega, sve institucije, uključujući i vladu, pokazuju da nastavnici nisu sami, da učenici nisu sami. Najbolje je sada da se igramo, da se igramo prve nedelje septembra, jer je to možda politički utilitarno. A šta, će, šta će profesor, gospođo Vojvodić, prve sedmice i druge kad bi trebali napraviti neki rezime opet te prve sedmice i datih smjernica? Mi ćemo se Kad ponašati... Kad uđete u, pone, sutra u, u učionicu, šta ćete raditi? Iz nas će prvo izaći ono što je ljudsko. Jer ne trebaju vama smernice ako ste odgovoran nastavnik, ako ste tu zaista iz pravih razloga, vama ta vrsta opštih smernica nije ni nužna. Ono što može da vas zaboli jeste da vam se tamo decidirano kaže da će za ostvarenje svih tih ishoda i smernica biti odgovoran nastavnik, direktor, roditelj, pa molim vas, a ministarstvo neće ili učenik neće ni za šta biti odgovoran. Da li vam on u tom procesu pomaže, čak i ako je punoletan džak ili vam tu ometa vaš vaše nastojanje da prave vrednosti promovišete i konačno moram da apostrofiram. Aktuelna ministarka prosvete u Srbiji je izašla sa jednom krajnje upečatljivom izjavom čim je stupila na scenu. Sistem vrednosti, svi smo urušavali, pa sada treba zajedno da ga vratimo očekivane okvire. Da li smo mi baš svi urušavali taj sistem vrednosti ili imamo posla sa jednom vrstom političkog i društvenog miljea u kojem se svakako ne može reći nastavnici su krivi za sve. Dakle, osjećamo se nedovoljno ohrabreni, nedovoljno osnaženi. Mi ćemo raditi taj posao najbolje što znamo, ali je li to primer dialoga i prihvatanja različitosti? Znate, mi njima argumente, a oni nama dekrete. E, još ćemo malo kasnije odnos u vlasti prema prosvjeti. E, Oma Maslovarić, vrlo često se u javnosti govori o nedostatku stručnog kadra u školama u Crnoj Gori. No vi upozoravate da to ipak i nije najveći problem i najozbiljniji u toj zemlji i da je obrazovni sistem pred raspadom. Zašto? Dakle, tačno je da dio struka kao što su deficit profesora matematike, fizike, hemije, biologije, to je tačno i taj problem imamo da ja konstatujem najmanje 15 ako ne i više godina. A, a mislim da je pogrešno da sad sve oš, svu oštricu strovalimo na to kako nema nastavnika to jeste tačno ali nije najveći problem naš najveći problem a mogu da vidim iz izlaganja koleginice iz Beograda jeste zapravo da mi ne vidimo i dalje slona u prostoriji mi e, smo došli do faze u kojoj Imamo institucije, imamo ljude i nemamo apsolutnu odgovornost. Dakle, e, e, mislim da je minut do 12 već sad zaista pokucao u Crnoj Gori. Da se podvuče crta i da se više prestane, a, znam da je puno lakše reći, ali sam sigurno da može ako ima političke volje, da se podvuče crta i da počnemo od nule, praktično od onoga što nam je najvažnije, a to su djeca. Mnogo se uložilo, svjedočimo tome, mnogo se uložilo materin sestrava i, znanja u reformu obrazovnog sistema Crne Gore. Učestvovala sam u njoj. Dakle, znam da postoje ljudi koji su izuzetno dobro spremni, a rade u čionicama. Ali šta se desilo? Jedna od stvari što je režim, odnosno Ministarstvo prosvete, kako god su se smenjivali ti ministri i upravljači, oni su uh, zatezali uzdu uh, u smislu uh, uh, birokratskih nameta u učionici, a ta uzda koja je visila nad glavom nastavnika i nastavnica je odaljavlja njihov uh, primarni posao, to je uh, kvalitet obrazovanja sve djece, u sistemu obrazovanja. I mi sad imamo upravljače koji žive svoj život i nalaze se u svojim komorama i čuju samo sebe. Imamo škole, dakle neke zgrade i unutra odrasle nesretne ljude i najnesretniju djecu na svijetu, ako nam uh, uh, uh prežive sve ovo. Ne smijemo zaboraviti da sve nalazi govore da je period COVID-a, a to su najmanje dvije godine, ako ne i više, izvršile trajnu promjenu kod svih obrazovnih sistema, i ne bi to bilo strašno da nije sledeći podatak, a to je da imamo, moramo imati takve spretne obrazovne sisteme da pomognu djeci da porastu u ljude koji će koristiti svoju glavu i koji će svoju misao i koji će znanje uh e, e, funkcionalizovati na način da ono bude konstruktivistički. Dakle, e profesorice što... posle toga posle malo ćemo o funkcionalnom znanju i rezultatima PISA testiranja. E, profesor Ibrahimović početkom nove školske godine u Bosni i Hercegovini novi nesporazumi ovih dana u kantonu Sarajevo, e, ministarstvo nadležno u okviru reforme osnovno obrazovanja Rekli su da su nastavne sadržaje povezali u tematske cijeline. Dosta je nespletno bilo to objašnjenje. O čemu se u stvari radi? Pa, evo ovako, u Bosni i Hercegovini čak nije ni ovako jednostavan problem koji možete definirati, pa kažete, adresirate na jedan nivo i kažete negdje ovdje sad morate da govorite o... 13 nivoa nekakvih nadležnosti vezanih za obrazovanje. I u Bosni i Hercegovini, dakle, osim kantona Sarajevo, čini mi se nešto Republike Srpske, još ponekog ovog kantona u Federaciji BiH, zapravo obrazovne nadležne vlasti šute o početku školske godine. To je isto zabrinjavajuće. U ovom slučaju kada rade, kao što je uradio kanton Sarajevo, objavio uputstvo sa sedam nekih uputstava. Prvo uputstvo se odnosi na ovo što mi vi pitate vezano za integraciju nastavnih predmeta u prve tri godine devetogodišnjeg osnovne škole u biti u kojoj su napravili neke grupe. Jedno su smjestili matematiku, informatiku i moju okolinu. U drugu su smjestili jezik. bosanski jezik, engleski jezik, vjeronauku i društvo kulturo religija što je alternativni predmet vjeronauka. I u zadnju ovo stavili su muzičko, likovno i tjelesni. I napravo su dvije greške. Jedno je što zapravo nisu iskomunicirali vjerovatno sa obrazovnom zajednicom šta to zapravo znači, uh -huh. a nisu iskomunicirali ni s javnošću jer vi imate sad nekoliko bitnih pitanja. Jedno od tih pitanja jeste ovaj upravo problem gdje se nalazi materni jezik sa engleskim jezikom i vjeronaukom. Prvo zašto vjeronauka sa maternim engleskim jezikom? Tako je to I ka kako će se, šta je to zajedničko za tematske cijeline? tako je. A drugi nivo jeste da zapravo to su jedina cijelina u kojoj tri različite osobe tri različite predaju predmet. Ok, ovaj prvi predaj je učiteljica, također ili učitelj, ovaj zadnji tako ono, ali ovdje su tri osobe. Uhum. I onda u biti niko nije rekao koji je to način zajedničkog, zajedničkog učenja kada su tri nastavnice ili tri nastavnika u učionici. Kako će to izgledati? Hoće li se dogovarati? Neko će raditi? I to je jedan nivo. Drugi nivo jeste što zapravo ni na koji način ne postoji opis cijelina. Zašto su upravo te tri cijeline? Uhum. Šta se njima želi postići? I što je uvijek posljedica, kao što je slučaj u Srbiji i ovdje, dakle niko nastavnike nije pripremio za takve stvari. Ideja, naravno, integracije je vrlo bitna i važna. Ovo što smo mi uradili u obrazovnim sistemima sa uh, nastavnim predmetima koji ono kao da se nisu sreli u putu, nego svako radi svoje što želi i na koji način želi, je naravno pogrešna i naravno da treba integrirati stvari. Naravno da se treba dogovarati oko toga kako ćemo poučavati istu djecu. Naravno da trebamo razgovarati o svim bitnim stvarima, no ne, mi ćemo dati neko uputstvo, mi ćemo sa sebe skinuti odgovornost, kao što je slučaj u Srbiji. Tako se nastavnici snalaze, neki će raditi dobro, neki neće ništa. Mi ovima koji nisu radili ništa, nećemo ništa reći. Kogod nešto uradi, biće da je to u redu i na kraju mi zapravo ne idemo nigdje i, i odlazimo na nešto što se zove, ono mi ćemo se formalno slikati za medije ili negdje da smo nešto uradili, pokazat ćemo neke uspješne dijelove toga, neki nastavnici koji su super integrirali stvari, ove druge koji to nisu ćemo naprosto ignorirati ili skloniti se i ništa na kraju mi nećemo, ništa na kraju mi nećemo dobiti. I ovo što mi radimo generalno obrazovnim sistemima, ovdje ne samo mi se u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu, je zapravo to takozvano interventno djelovanje. Pojavi se neki problem, Medijski se ono to naglada i sada sad ćemo mi da to nešto radimo. I to radimo, najčešće vlasto najčešće rade tako što skidaju odgovornost sa sebe i tu odgovornost, i tu odgovornost prebaciju školama, nastavnicima, očekuju da oni zapravo urade te stvari i očekuje se da su zapravo te interventne mjere zapravo jedina bitna stvar koju mi kao građani ove države očekujemo. Da će sad biti najvažnije da, ne znam, neko razgovara s djecom prvih 5 časova o tome šta se događalo, ne znam, prethodnih mjeseci ili bilo koji način. Ovo što kolegica iz Crne Gore govori je zapravo suštinski bitna stvar mi moramo krenuti od onog osnovnog pitanja. Kakvo obrazovanje želimo? A zašto ni jedna vlast ne postavlja to pitanje i zašto ne konsultuje struku? Čime vi to objašnjavate? To ne zainteresuje. Pa, u biti, ono, vjerovatno je više tu razloga i sad različite su neki. Neki nivo jeste da zapravo uh, na tim pozicijama kojima se odlučuje dolaze potpuno nekompetentni ljudi. Dakle, ljudi koji ne promišljaju na bilo kom drugom nivou. U drugo je nivo tog nekog političkog prepucavanja ili odmodrivanja o tome šta gdje kako radi i korištenje moći koju imaju dat trenutku i ono na čemu svi zapravo pod navodnicima, što neću hvala teško riječ, dakle nešto što koriste i iskoristavaju vim jeste ova 20-godišnja zapuštenost intervencije obrazovni sistem, odnosno neulaganja u obrazovni sistem mm -hmm. u Bosni i Hercegovini. Dakle, vi uopće niste ono dozvolili da nastavnici prirodno rastu, da se škole prirodno mijenjaju, da zapravo postoje univerziteti na kojima se nove teorije obrazovanja izučavaju, pa naravno univerzitetski profesori koji zato to zadužen Da se u stvari škole u Tako, sa vremenom. Tako, i da to ide, da nemamo mi ne. sad dvr, u smislu, sad ćemo mi morati da radimo reformu od ove školske godine, ne. pa ćemo onda da radimo to na neki drugi način. Tako da, Mi moramo se dogovoriti kakvo obrazovanje želimo, moramo krenuti od ovog tema. Jel mi želimo da djeca idu sretna u školu? Jel mi želimo da nastavnici idu sretni u školu? Sada je u prvi septembar. Evo sada anketu uradimo bilo gdje. Garantujem da velika većina bi rekla i roditelja i nastavnika i učenika da nije sretna što sutra počinje škola. Što čini se onako najtežaj i A i to naj... je preduvjet suštinski da biste uopće imali no. obrazovanje. Dakle, ako ja s nesrećom idem da poučavam, učenik dolazi nesretan da uči, mi ne možemo imati proces koji pa vidimo je. rezultati su upravo Tako takvi. Gospodin Vojvodić, prosvetni radnici tražili su veći broj psihologa u Srbiji, pedagoga i stručnih saradnika u školama, kao i veću slobodu nastavnika u interpretaciji nastavnog programa. Šta je od toga, šta ste od toga dobili? Posljednji dani avgusta doneli su i neke nove pravilnike koji predviđaju da na manji broj odeljenja po školama može biti angažovan neki od stručnih saradnika, pedagog ili psiholog u srednjim, a u osnovnim školama to bi mogao da bude i logoped ili socijalni radnik. Međutim ta vrsta reakcije koja dolazi prilično kasno pokazala se kao promišljanje o jednoj vrsti marketinga jer je procena da javno mnjenje u Srbiji očekuje da ministarstvo zaista uradi nešto. Pa kada su svi rokovi istekli, vi sada vidite da živimo u scenariju u kojem 1. septembar u školama će krenuti bez tih stručnih saradnika i bez pripremljenih nastavnika i učenika za jedan ipak novi i drugačiji ambijent. Profesorice Maslovarić, UNICEF je u analizi obrazovnog sistema u krajem 2022. kako su naveli, izrazili ozbiljnu zabrinutost kvalitetom obrazovanja u Crnoj gori Čak 40 đaka iako je pratilo nastavu, nije steklo ni minimum znanja. A rezultati PISA testa pokazali su da je svaki drugi učenik Crnoj Gori funkcionalno nepismen. Vjerovatno su rezultati slični i u ostalim zemljama u okruženju. Kako taj problem sad riješiti i koga treba rješavati? Vratit ću se na taj događaj kad je bila prezentacija rezultata tako poraznih za svako društvo. I e, prethodno se javila učenica jedne srednje škole u Podgorici koja je do slobce rekla, znate, a u tom skupu su bili i ministar prosvjete, znate, mi smo duboko nesretna djeca. Mi nemamo ništa. I mnogo smo nesretni što smo u školi. Nakon toga se javio ministar i počeo da priča o koeficijentu nastavnika, kako će da se poveća. E, to dobro ilustruje u stvari gdje se mi nalazimo. U jednom šizofrenom stanju u kojem nam djeca kažu to što kažu, svi nalazi znači evaluacije obrazovnog sistema, gdje pritom ta evaluacija nije uključila uh, post-Covid period, mm -hmm e To je mnogo važna stvar. Možete zamisliti šta bi kakvi bi sada rezultati bili i koliko bi nam procenat ne odnosno nefunkcionalno pismene djece bilo u školi. Ja se bro, bojim da je to preko 50, ako ne i više posto učenika. Mi plaćamo ceh jednog nedemokratskog društva koji se sporo mijenjao gdje je, su preuzele matrice iz onog režima i gdje se sve vrijeme formalno je nova paradigma obrazovnog sistema u Crnoj Gori, a to je svuda u regionu, to zaista znam, oko 2000. godine. Kod nas se ona formalno veže za 2001. kada je nastala ta platforma u kojoj je napisano što mi hoćemo sa obrazovnim sistemom, a tamo je pisalo demokratizacija, decentralizacija obrazovnog sistema, drugačije funkcionisanje obrazovnog sistema, dijete znači, u centru vaspitnog obrazovnog, sva djeca u centru vaspitnog obrazovnog, to su bile veliki pokret i nova paradigma. A, A da li, da li su nove vlasti u Crnoj Gori pokazale veće razumijevanje za obrazovanje i školstvo? Ove sad, mislite? Da. Ne, apsolutno. Pa znate, ovaj, njima školstvo služi u stvari da bi se, da bi se političke partije osvježavale novim kadrom. I kako dođe koji ministar iz koje partije, onda ta partija od put zagrana. Za Jer uslov da bi nastavnik dobio stalni radni odnos, između ostalog, znači i da bi da je poželjno da, da bude iz one političke partije koji je ministar ili ministarka, sve jedno je. I ovo je jedno, uh, znate, klasično živimo, ono, siromašite stanovništvo i možete da radite što god hoćete. Pri kraju smo emisije. Hvala vam, uh, gospodine Ibrahimoviću. Uh, koliko se ulagalo u nastavnike i u nastavni kadar, u nastavničke fakultete u Bosni i Hercegovini? Koliko su oni osposobljeni da prate dostignuća 21. vijeka u ovom ne tako atraktivnom zanimanju za mlade? Nisu uopće. Dakle, ono što mi imamo vrlo relevantna istraživanja koja su pokazala da u recimo posljednjih 10-15 godina u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine a, više od 50% nastavnika nije imalo dana ni formalnog stručnog usavršavanja nakon što su diplomirali. Dakle, niko ih nije zvao ni na onu besmislenu predavanje nečije neko koje je bilo, a kamoli da, kamo da je nešto drugo ozbiljnije urađeno. Ono što se radilo su bilo nevladne organizacije, međunarodne organizacije koje su išle po projektu. Mm -hmm. To nije dobro. Dakle, to u velikoj mjeri ne popravlja. Ono možda popraviti neke pojedince, objasniti im neke stvari. Ali sistem je odustao od toga. Veza između nastavničkih fakulteta i same nastavne prakse prekida sa onoga trenutka kada nastavnik uzme diplomu. Eventualno još neko čuje neki seminar. Nastavnički fakultet su sami posebi loši koji ne prate, koja su nova ono, dostignuća unutar obrazovanja širom svijeta, nastavljaju da vrte one stvari koje su imali od prije 50 ili 60 godina i mi na kraju zapravo imamo to što imamo, da neko mora da uči i da radi svoj posao tako što se prisjeća kako je njemu neko ili njoj predavao u osnovnoj ili srednjoj školi, mora da se vidi kako druge kolegice ili kolege rade i onda vrlo brzo uđe u ovu neku vrstu apatije da u smislu uloži što je manje moguće vremena da bi se neke stvari popravili, uradile, jer na kraju niko u ovom društvu ne očekuje od obrazovanja da bude ono što jeste, jedan od najvažnijih karika društva. Kakve će Zato... posljedice biti? A posljedice su već jako strašne, velike. Jedna od tih posljedica jesu i ovi ovaj nivo funkcionalnog znanja koji je kao i u Crnoj Gori, u Hercegovini da je svako dijete funkcionalno nepismeno. Ono što recimo ja čekam rezultate je se ovogodišnje TIMS 2023 međunarodno testiranje sa učenicima desetogodišnjacima. Dakle, vidjet ćemo koje su posljedice COVID-a jer su to djeca koja su uh, krenula, kad su bila drugi razred, su krenula u ovu pandemiju i nisu završili tada školsku godinu, da su još imali da kao nastavak i bit će zanimljivo koliko su TIMS rezultati 2023. odnosu na TIMS 2019. Je zapravo različite, a podsjećam Teams 2019. je utvrdio da svaki četvrti desetogodišnjak nije savladao osnovne računske matematičke operacije. 25% učenika dakle, nije savladao, iako je zapravo to pojenta na kojoj se radi sa djecom od prvog četvrtog razreda. Tako da je to jedan nivo. Drugi nivo, ovo koji, koji vidimo, jeste da niko nije zainteresiran za nastavničku profesiju, odnosno vrlo mali broj srednjoškolaca uopće želi to da upisuje. A, vidimo da zapravo iako završe nastavnički fakultet nemaju interes da ostanu da rade unutar škola i na kraju evo mi dolazimo u situaciju da nećemo čak i, i u smislu da radimo kvalitetno obrazovanje, bojim se da ono nemamo čak ni ono dovoljan broj nastavnika iz kojeg možemo neko reći da, je, ono, kvalite, da, da će biti kvalitetan, da biramo onega koji je kvalitetniji, bit će potrebno da neko bude sa učenicima, I poseban problem unutar BiH jeste što ova vrsta fragmentirane nadležnosti na dobrozovnim sistemom se sve više ono, doslovno širi. Biće vrlo teško spojiti to i donijeti neke bitne nisam, korake. Da, A nemamo dovoljan, broj, nemamo dovoljan broj uh, uopće uh, stručnih ljudi koji bi mogli baš po svakom kantonu raditi neku vrstu promjene. U ovoj državi nema dovoljan broj stručnjaka iz obrazovanja. Da da. Po... Nažalost, nismo stigli o tom komplikovanom obrazovnom sistemu i nivojima na, ovaj, vlasti i nadležnosti u Bosni i Hercegovini. Tek nekoliko tema smo otvorili, tako da vjerovatno ćemo o ovome razgovarati još. Gospodjo Vojvodić, hvala vam. Profesorice Maslovarić, hvala Sada i vama. Profesore Ibrahimović, hvala i vama. Hvala i vama. Bio je ovo Kontekst. Hvala vam što ste bili sa nama. Do gledanja.